Opštinsko vijeće Tutina je održalo 10. redovnu sjednicu sa 6 tačaka dnevnog reda. Utvrđen je prijedlog odluke o budžetu opštine Tutin za 2021. kalendarsku godinu, kao i prijedlog kadrovskog plana opštinske uprave za 2021. godinu. Usvojen je i pravilnik o organizaciji i sistematizaciji radnih mjesta u opštinskoj upravi, opštinskom pravobranilaštvu, stručnim službama i posebnim organizacijama opštine Tutin. Također je usvojen izvještaj o radu javno-komunalnog preduzeća Gradac za 2019. godinu. Donijeta je i odluka da u periodu od 18. decembra do 18. januara, dakle mjesec dana, kada su đaci dvije tutinske osnovne škole na raspustu, dvorišta ovih škola budu korištena za parking prostor. Savez za bezbednost saobraćaja na preporuku opštinskog vijeća doneo odluku da se plato ispred osnovnih škola koristi za besplatan parking koji će biti otvoren od 18. decembra do 18. januara. Mole se svi građani da ti parking koriste što više kako bi se izbjegle gužve u gradu. Odluke sa 10. sjednice opštinskog vijeća idu u Skupštini na usvajanje koja će biti održana 25. decembra.